Prošle godine na konkursu Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija grad Pirot dobio je 5 miliona dinara za realizaciju projekta izložbenih postavki u kulama Momčilovog grada. Lokalna samouprava iz budžeta je izdvojila 3,1 milion za ove namene. Dve javne nabavke za nastavak uređenja srednjevekovne tvrđeve Momčilov grad su poneštene zbog niske projektantske vrednosti. Zato je lokalna samouprava izdvojila dodatna 2 miliona za javnu nabavku koja je u toku. Predmet konkretno ove javne nabavke je uređenje dve kule u tvrđevi, to je crkvica i istočna kula koja su tematske. Crkvica, uređenje crkvice podrazumeva postavke koja je tematska i radi se gde će se kroz multimedijalni sadržaj prikazivati pirot kroz vekove, a što se tiče istočne kule, koja je također tematska i ona će prikazivati srednjevekovne gradove Srbije i srednjevekovne tvrđave ovaj, Srbije kroz, kroz istoriju. Također, predmet javne nabavke je razvod elektronegetskih instalacija, odnosno strujnih instalacija i telekomunikacijnih instalacija bez opreme. Dve kule dobit će osvetljenje, a bit će postavljena i stolarija. Rok za završetak radova je tri mjeseca. Ranđelović očekuje da do kraja leta kule dobiju novi izgled izgled. Uz rekonstrukciju tvrđave bilo je neophodno da se uredi i parkovska površina oko nje. Ljudi ovaj, vole da prošetaju i naravno mala deca da se igraju na ovim sadržajima koji je opomenio ovaj komunalac. Također nastavljamo u rebalansu Uh, smo ovaj, uh, zatražili i naravno dobili novac za uređenja parkinga kod, kod Kalea, tako da možemo očekivati raspisivanje javne nabavke za uh, uređenje tog parking prostora. Pre nekoliko dana lokalna samouprava poslala je dopis direkciji za imovinu o saglasnosti za korišćenje parcele na ulazku u grad iz pravca Niša. Reč je o mestu gde je ranije bio buvljak. Posle dobijanja saglasnosti počeće izrada projektno-tehničke dokumentacije za izgradnju nove autobuske stanice u Pirotu.